Sredstva u iznosu od 4 miliona dinara biće usmerena za izradu projektno-tehničke dokumentacije za uređenje doma vojske u Pirotu. Cilj je da se kroz projektni zadatak izradom projektno-tehničke dokumentacije za rekonstrukciju vojske objekat rekonstruiše, da se sanira i adaptira i da se projektnim zadatkom predvidi prostor kako bi više ustanova kulture bilo sagledano i našla svoje mesto u tom prostoru i na taj način ja mislim da će kulturni sadržaj biti dostupni našim građanima. Razmišljali smo u pravcu da biblioteka bude na jednom mestu, da galerija se proširi na račun Doma vojske, imaju dva legata, da bude jedna postavka stalna sa jednim svojim legatom, a to je legat Čedomira Krstića, treba im isto prostor za depo, za umetnine. Također razmišljali smo i u pravcu otvaranja muzeja ćilimarstva. Prema rečima pomoćnika gradonačelnika Bojana Ranđelovića, posle izrade projektne dokumentacije grad će konkurisati za sredstva u prekograničnoj saradnji kako bi se uredio prostor Doma vojske. Mi smo dobili novac za izradu projektno-tehničke dokumentacije. Objekat je velikog gabarita, ima 4200 kvadratnih metara. Vrednost izrade projektne dokumentacije je velika, mi ćemo imati učešće od 1 milion dinara, a od ministarstva dobijamo 4 miliona i ukupna vrednost izrade projektno-tehničke dokumentacije je 5 miliona i 200 hiljade dinara. To je prvi korak u smislu rekonstrukcije objekta, baš izrada te projektno-tehničke dokumentacije. I mi ćemo kroz neke druge fondove ili fondove, najverovatnije prekogranične saradnje, da kasnije apliciramo za rekonstrukciju, sanaciju ili adaptaciju objekta. Cilj konkursa je unapređenje kulturnih sadržaja, a u cilju decentralizacije kulture u Srbiji. Na konkursu ministarstva sredstva je dobila i opština Babušnica, također 4 miliona dinara za projekat Karavan kulture Babušnica.